Poštovana deco, dobar dan. Moje ime je Marina Petrović i danas ćemo naučiti kako da izračunavamo rastojanje između dve tačke u koordinatnom sistemu. Za današnji čas bit će vam potrebna sveska, hemijska, olovke u boji, lenjir, telefon, fotoaparat za fotografisanje, ukoliko želite da fotografišete. Danas ćemo naučiti da odredimo rastojanje između tačaka kada su jednake abscise. Da odredimo rastojanje između tačaka kada su jednake ordinate. I da odredimo rastojanje između tačaka koje nemaju iste niti abscise, niti ordinate. I da krenemo. Rastojanje između dve tačke A sa koordinatama x1, y i B sa koordinatama x2, y jednako je AB jednako apsolutna vrednost od x2 minus x1. Šta ovo u stvari znači? Tačke A i B vidite da imaju iste ordinate. Tačka A ima ordinatu y i tačka B ima ordinatu y, a abscise su x1 i x2 i one su različite. Tako da ćemo rastojanje između tačaka A i B izračunati kao apsolutnu vrednost razlike abscisa. Znači ove prve koordinate koje se razlikuju oduzmemo i uzmemo tu razliku po apsolutnoj vrednosti. Da li ćemo oduzeti x2 minus x1 ili x1 minus x2, potpuno je sve jedno. Znači od jedne oduzimamo drugu zato što se ovde računa apsolutna vrednost. Rastojanje između tačaka C i D, pri čemu C ima koordinate x, y1, a D x, y2 jednako je, CD jednako, apsolutna vrednost, razlike y2 minus y1. U ovom slučaju primećujemo da tačke C i D imaju istu abscisu. X je abscisa tačke C i x je abscisa tačke D. Pa ćemo onda rastojanje između tačaka C i D računati tako što oduzmemo ordinate y2 minus y1 ili y1 minus y2, svejedno, i tu razliku uzmemo po apsolutnoj vrednosti. Evo da vidimo kako ćemo to primeniti na primjeru. Primjer 1. Odrediti rastojanje između tačaka A sa koordinatama minus 3, 3 i B sa koordinatama 1, 3. I rastojanje između tačaka C sa koordinatama 2, minus 3 i D sa koordinatama 2, 2. Unosimo tačke A i B u koordinatni sistem. Tačka A ima koordinate minus 3, 3, znači minus 3 na x osi i 3 na y osi i u preseku nađemo tačku A. Tačka B ima koordinate 1, 3, znači na x osi 1, a na y osi 3 i u preseku se nalazi tačka B. Primećujemo da tačke A i B imaju iste ordinate. Ovde je ordinata 3 i ovde kod tačke B ordinata 3, a abscise su minus 3 i 1. Pa ćemo zato rastojanje između tačaka A i B računati kao apsolutnu vrednost razlike abscisa. Znači, od minus 3 oduzmemo 1 ili od 1 oduzmemo minus 3. Ovde smo napisali 1 minus minus 3 po apsolutnoj vrednosti, a to je minus minus 3 daje plus 3, 1 plus 3 je 4, a apsolutna vrednost od 4 je 4. Tačka C ima koordinate 2 minus 3, a tačka D ima koordinate 2, 2. Znači, 2 na x, a minus 3 na y nosi za tačku C, a 2 na x i 2 na y nosi za tačku D.
primećujemo sada da je duž CD paralelna Y osi, a ova prethodna duž AB bila je paralelna sa X osom, zato što su bile jednake ordinate. A ovde imamo jednake abscise, 2 kod tačke C i 2 kod tačke D. Pa ćemo onda rastojanje između tačaka C i D računati kao razliku njihovih ordinata. Znači, od ordinate tačke D oduzmemo ordinatu tačke C i to računamo po apsolutnoj vrednosti, ili obrnuto, od minus 3 oduzimamo 2, potpuno je svejedno. Evo ovde smo računali 2 minus minus 3, što je 5, a apsolutna vrednost od 5 jeste 5. Primer 2. Odredi dužinu duži AB ako je pod A tačka A sa koordinatama minus 7, minus 12 i B sa koordinatama 7, minus 12. A pod B tačka A ima koordinate minus 3 sedmine i minus 2,2 petine i tačka B ima koordinate minus 3 sedmine 3,3 petine. Podrazumeva se da tačka A ima koordinate x1, y1, a tačka B x2, y2, pa onda primenjujemo ono što smo naučili. U slučaju pod A primećujemo da tačke A i B imaju iste ordinate, minus 12, pa ćemo dužinu duži AB izračunati kao apsolutnu vrednost razlike x2, razlike abscisa x2 minus x1, a to je jednako, znači od 7 oduzmemo minus 7 i računamo apsolutnu vrednost od toga. Dakle, 7 minus minus 7 daje plus 7, 7 plus 7 je 14, apsolutna vrednost od 14 je 14. U slučaju pod B, dužina duži AB bit će izračunata kao apsolutna vrednost razlike y2 minus y1, pošto su x1 i x2 isti. Vidite, prva koordinata i kod tačke A i kod tačke B u ovom slučaju je ista, pa ćemo praviti razliku drugih koordinata, odnosno ordinata. Dakle, apsolutna vrednost 3,3 petine minus minus 2,2 petine. Pa ove mešovite razlomke pretvaramo u neprave. 3 puta 5, 15, plus 3, 18 petina i plus, pošto minus i minus ovde daju plus, 2 puta 50 i 2, 12 petina. Što ukupno iznosi 30 petina, a apsolutna vrednost, to je 30 petina je 6, a apsolutna vrednost od 6 je 6. Primer 3. Odrediti rastojanje između tačaka P, minus 2, minus 2 i Q, 1, 2. Evo na slici možemo da vidimo gde se nalaze tačke P i Q u koordinatnom sistemu. Tačka P na x osi minus 2, na y osi minus 2, u preseku nalazimo tačku P, tačka Q, 1, 2, na x osi 1, a na y osi 2. Dakle, sada kod tačaka P i Q nemamo iste niti abscise, niti ordinate. Pa da vidimo kako ćemo onda postupiti. Uočimo tačku R. Evo vidite već na slici. Čije su koordinate 1, minus 2? Zašto baš tako biramo tačku R? Zato što tačka R sa tačkama P i Q obrazuje jedan pravougli trougao, pri čemu su katete tog pravouglog trougla paralelne koordinatnim osama. Vidite da je PR paralelno sa X osom,
a QR paralelno sa Y osom. Šta nam to govori? Pa govori da možemo dužine duži PR i QR vrlo lako izračunati kao malopre. Jer P i R imaju iste ordinate, pa ćemo PR računati tako što napravimo razliku abscisa i uzmemo apsolutnu vrednost te razlike. Znači, računamo apsolutnu vrednost razlike abscisa, znači 1 minus minus 2, a to je 3. QR, rastojanje, odnosno dužina duži QR ili rastojanje između tačaka QR, je apsolutna vrednost od 2 minus minus 2. Zašto tako? Zato što tačke QR imaju sada jednake abscise i onda ćemo praviti razliku ordinata da bismo izračunali rastojanje između ovih tačaka. Pošto su ordinate 2 i minus 2, napravimo razliku kada od 2 oduzmemo minus 2, dobit ćemo 4, apsolutna vrednost od 4 je 4. I na kraju možemo izračunati dužinu duži PQ primjenom Pitagorine teoreme. Računamo dužinu duži PQ kao kvadratni koren iz PR na kvadrat plus QR na kvadrat, pošto je PR hipotenuza u ovom pravouglom trouglu. PR je 3, kako smo izračunali, a QR je 4. Kada to uvrstimo u obrazac, dobit ćemo da je to kvadratni koren iz 3 na kvadrat i 4 na, plus 4 na kvadrat. 3 na kvadrat je 9, 4 na kvadrat 16, 9 i 16 25, koren iz 25 je jednak 5. Prema tome, dužina duži PQ jednaka je 5. U opštem slučaju, postupak određivanja rastojanja između tačaka P sa koordinatama x1, y1 i q sa koordinatama x2, y2, pri čemu je x1 različit od x2 i y1 različit od y2. Šta to znači? Da se razlikuju i abscise i ordinate, isti je kao u prethodnom primjeru. Tačke P i q sa tačkama r i r' koja vidite ovdje na slici obrazuju pravougle trouglove PRQ i PR'Q, pri čemu je u oba trougla PQ hipotenuza. Dovoljno je posmatrati jedan od ova dva trougla. Dužina duži PR, pošto je ona paralelna sa x osom, može se izračunati kao apsolutna vrednost razlike x2 minus x1. Vidite da su ovdje ordinate jednake, pa zato pravimo razliku x2 minus x1 po apsolutnoj vrednosti. A PR je iste dužine kao i QR'. Pa ovdje piše da je PR jednako QR' jednako apsolutna vrednost x2 minus x1. Slično, RQ je jednako PR', a to je jednako apsolutna vrednost od y2 minus y1, zato što vidite kod ovih tačaka R i Q i x2 je abscisa, znači iste su abscise, a ordinate y1 i y2, pa ćemo napraviti apsolutnu vrednost razlike ordinata y2 manje y1.
Pa prema Pitagorinoj teoremi imamo da je PQ kao hipotenuza u pravouglom trouglu kvadratni koren iz x2 minus x1 u zagradi na kvadrat plus y2 minus y1 u zagradi pa na kvadrat. Zašto pod korenom ne koristimo apsolutnu vrednost, nego smo pisali zagradu? Zato što je kvadrat apsolutne vrednosti isto kao i x, znači x na kvadrat po apsolutnoj je isto kao i apsolutna vrednost od x pa na kvadrat za bilo koji realan broj x. Da još jednom zaključimo. Rastojanje između tačaka P, x1, y1 i Q, x2, y2 jednako je PQ jednako kvadratni koren iz otvorena zagrada x2 minus x1, zatvorena zagrada na kvadrat, plus otvorena zagrada y2 minus y1, zatvorena zagrada na kvadrat. To je ovde predstavljeno i na slici. Napomena, ovu formulu možemo koristiti i kada tačke P i Q određuju duž paralelnu nekoj od koordinatnih osa. Dakle, ova se formula može koristiti i onda kada se neke od koordinata poklapaju bilo abscise, bilo ordinate. Znači, ako su jednake abscise, šta će se desiti? Onda će ova razlika biti nula. A ako su jednake ordinate, onda će razlika y2 minus y1 biti nula, na kvadrat nula i ostaje samo da se računa kvadrat razlike pod korenom, kvadrat razlike abscisa pod korenom. Idemo dalje. Primer 4. Nacrtaj u koordinatnom sistemu tačke A i B i odredi dužinu duži AB ako je pod A tačka A sa koordinatama minus 4, 8, a tačka B sa koordinatama 4, minus 7 i pod B tačka A ima koordinate minus 1, minus 6, a tačka B koordinate 4, 6. Pod A, rastojanje između tačaka A i B izračunavamo po onom obrascu od malopre. Kvadratni koren iz x2 minus x1 na kvadrat plus y2 minus y1 na kvadrat. Računamo da su koordinate tačke A x1 y1, a koordinate tačke B x2 y2. Zamenom dobijamo da je ovaj koren jednak korenu iz otvorena zagrada 4 minus, minus 4 pa na kvadrat, tu smo oduzeli abscise, plus minus 7 minus 8, vidite minus 7 minus 8, tu smo oduzeli ordinate pa na kvadrat. Izračunavanjem dobijemo 4 minus, pod korenom ovde 4 minus minus 4, to je 8 na kvadrat, plus minus 7 i minus 8 je minus 15 na kvadrat, 8 na kvadrat 64, minus 15 na kvadrat je 225, što daje koren iz 289, a to je jednako 17. Pod B, rastojanje između tačaka A i B, opet po istom obrascu, po formuli koju smo malo pre iskazali, sada ćemo uvrstiti koordinate tačaka A i B, pri čemu računamo da je x1, y1, minus 1 i minus 6, a x2 i y2, 4 i 6.
U prvoj zagradi pravimo razliku abscisa, znači minus 1 i 4, oduzimamo. Da li ćemo minus 1 minus 4 ili ćemo 4 minus minus 1? Da li ćemo od 4 oduzeti minus 1 ili od minus 1 4? Potpuno je sve jedno zbog ovog kvadrata, slično kao i kod apsolutne vrednosti. Dakle, 4 minus minus 1 i plus 6 minus minus 6. Što iznosi koren iz 4 minus minus 1 je 5, pa na kvadrat, i plus 6 minus minus 6 je 12, pa na kvadrat, a to je jednako kvadratni koren iz 25 plus 12 na kvadrat je 144, ukupno 169 pod korenom, a to je 13. Znači koren 169 je 13. Prelazimo na sljedeći primjer. Primjer 5. Odrediti obim i površinu trougla ABC sa slike. Trougao A, B, C. Vidite da su date koordinate tačaka A, B i C. Tačka A ima koordinate 1, minus 2, tačka B ima koordinate 3, 4, tačka C ima koordinate minus 1 i 4. Obim trougla ABC izračunava se kao zbir dužina svih stranica, dakle AB plus BC plus AC. Dužinu duži AB izračunat ćemo po obrascu koren iz x2 minus x1 na kvadrat plus y2 minus y1 na kvadrat. Samo ćemo sada uvrstiti koordinate ovih tačaka. Znači, u prvoj zagradi oduzimamo prve koordinate ovih tačaka A i B, a u drugoj zagradi oduzimamo druge koordinate. Naravno, zagrade su na kvadrat i pod korenom. Dakle, 3 minus 1 pa na kvadrat plus 4 minus minus 2, to je ovo, 4 i minus minus 2 pa na kvadrat, što je jednako koren iz 3 minus 1 je 2 pa na kvadrat plus 4 minus minus 2, to je 4 plus 2, odnosno 6 pa na kvadrat. Dalje izračunavamo vrednosti kvadrata, to je pod korenom 4 plus 36, a to je jednako koren iz 40. Ove ćemo koren rastaviti na koren iz 4 puta koren iz 10, a to je jednako 2 korena iz 10, jer je koren iz 4 2, a koren iz 10 ostaje kao iracionalan broj. Dužinu duži BC možemo računati po ovoj formuli, a možemo i izračunati kao apsolutnu vrednost razlike abscisa, pošto je ova duž BC, vidite, paralelna sa x8. Ovdje smo htjeli da pokažemo da se ona opšta formula za izračunavanje rastojanja između tačaka može koristiti u svim slučajevima. Dakle, računamo rastojanje između tačaka B i C. Tačka B ima abscisu 3, a tačka C minus 1. Znači, pravimo razliku 3 minus minus 1 u zagradi na kvadrat plus tačka B ima ordinatu 4, a C ima ordinatu također 4, pa pravimo razliku 4 minus 4 pa na kvadrat. Što je jednako? 3 minus minus 1 jeste 3 plus 1, odnosno 4 pa na kvadrat i plus. Ovdje imamo u drugoj zagradi razliku 0 na kvadrat, to je 0,
a 4 na kvadrat je 16, koren 16 je 4. Dakle, izračunali smo i dužinu duži BC. Ostao je još dužina duži AC. Možemo da primetimo da je ovaj trougao ABC jednakokraki, pa je dužina duži AB ista kao i dužina duži AC, ali možemo i izračunati dužinu duži AC po istoj formuli. Kvadratni koren iz, pravimo u prvoj zagradi razliku abscisa na kvadrat plus u drugoj zagradi razlika ordinata na kvadrat. To je znači u zagradi minus 1, minus 1 pa na kvadrat plus u zagradi 4 minus, minus 2 pa na kvadrat, što je jednako. Minus 1 i minus 1 je minus 2 pa na kvadrat plus, a u drugoj zagradi imamo 4 minus minus 2, to je 4 plus 2 i 4 plus 2 je 6 pa na kvadrat. Računamo kvadrate, 2, minus 2 na kvadrat je 4, plus 6 na kvadrat je 36 pod korenom i opet dobijemo pod korenom, što opet rastavljamo koren iz 4 puta koren iz 10, a to je 2 korena iz 10. Znači isto kao i dužina duži AB. Sada je obim AB plus BC plus AC, a to je zamenom AB 2 koren iz 10 plus BC 4 plus AC 2 koren iz 10, dobijemo da je ovaj zbir čemu jednak. Sabiramo 2 korene iz 10 i 2 korene iz 10, to je 4 korene iz 10 i plus 4. Ova dva sabirka ne možemo sabrati, pošto jedan od njih ovde ima koren, a ovaj drugi nema. Ili ćete ostaviti ovako rezultat u ovom obliku, ili možete primeniti distributivnost pa izvući ispred zagrade 4 i napisati rezultat u ovom obliku. 4 puta u zagradi je koren iz 10 plus 1. Vidite, kad ovo zagradu izmnožite, dobili biste ovo, jer zagradu množite tako što svaki sabirak pomnožite. 4 sa korenom iz 10 i 4 sa 1. Ostalo je da se izračuna površina trougla. Površinu trougla ćemo izračunati po obrascu P jednako BC puta AD sa 2. Otkud to? Evo, vraćamo se na prethodnu sliku. Ovaj trougao ABC je jednakokraki. Povlačimo visinu iz temena A na naspremnu stranicu BC. Ta visina je AD. Zašto baš biramo ovu visinu? Zato što je ona paralelna sa y osom i lako je moguće izračunati dužinu ove duži. Naravno, vi to možete odmah prebrojati koliko jedinica imate na y osi u rasponu od tačke A do tačke D. Ovde od A pa do x osi imate dve jedinice, jel tako? Od minus 2 do 0 se penjete. I naviše još 4 jedinice, znači možemo ovako i bez ikakvog izračunavanja zaključiti da je dužina duži AD 6. A možemo to i izračunati po onom obrascu koje smo koristili na početku. Znači, potrebno je izračunati AD. Duža AD je paralelna y osi, pa je AD jednako apsolutna vrednost razlike 4 minus minus 2, a to je jednako 6. I sada imamo sve potrebne podatke za izračunavanje površine.
Površina je jednaka BC puta AD sa 2. BC smo izračunali da je 4. AD smo sad izračunali da je 6. 4 puta 6 kroz 2, odnosno 24 kroz 2, odnosno 12. Tako smo izračunali i obim i površinu ovog trougla. Da biste ovo uvežbali, za domaći zadatak imate 3 zadatka, gde imate da izračunate rastojanje između tačaka A i B, zatim odrediti rastojanje, drugi zadatak, odrediti rastojanje tačke T, čije su koordinate minus 9 i 12, od koordinatnog početka. Razmislite kako biste to uradili. Koje koordinate ima koordinatni početak? Uvrstite koordinate ovih tačaka u obrazac koji smo malo predali i izračunat ćete odstojanje tačke T od koordinatnog početka. Možete razmisliti kako to možete ako nacrtate sliku, kako to najlakše možete uraditi. Čak i da ne koristite obrazac, možete samo primeniti Pitagorinu teoremu. I treći zadatak, rastojanje tačke M od koordinatnog početka je 13, odrediti ordinatu tačke M ako je njena abscisa 12. Kada predstavite ovo u koordinatnom sistemu, nadam se da će biti jasno šta treba uraditi na osnovu prethodnog. Toliko od mene za danas. Hvala vam na pažnji.